Više od 20 godina u Institutu za razvoj zajednice prate rad tetovskih vlasti. Netransparentnost u radu opštine sa 90.000 stanovnika, kažu, ogroman je problem, a nedovršenog posla mnogo. Urbanizam, kvalitet života, zrak. Saobraćajni haos koji vlada u Tetovu nikako ne možemo riješiti. Tu i kvalitet obrazovanja, nedostaje stručne radne snage, vizije i strategije. U mnogo segmenata osjeća se da lokalna samouprava mora raditi više na potrebama i problemima građana. Uz dugovanje veće od 8 miliona eura, Tetovo je jedna od najzaduženijih opština u Makedoniji. Aktuelna gradonačelnica bori se za drugi mandat. Kaže da je takvo stanje nasledila bez uračunatih dugova, javnih preduzeća i škola. To je mnogo teška kako situacija. To je teška situacija. Težak moment je i činjenica da smo općina s najvećom administracijom u Makedoniji. Imamo uposlenika kao 4 općine zajedno. Ali to nas nije spriječilo da investiramo uz dobar rad i reprogramiranje duga te mobiliziranje fondova za kapitalne projekte van budžeta općine. Susedni Gostivar ima tek nešto manje stanovnika od Tetova, ali je njegov dug 6 puta manji, oko 1.300.000 eura. I ovdje aktuelni gradonačelnik vodi kampanju, bori se za treći mandat. U prethodnom mandatu uspješno sam radio i ostvaren je rast ekonomije u mojoj općini. Različiti biznismeni izgradili su više od 50 stambenih zgrada, tržnih centara i fabrika. Platili su komunalije, a time smo mi plaćali naše dugove u općini. Dugovanja opština u Makedoniji uobičajena su pojava. Od 81 opštine samo 3 nemaju dug. Ukupno dugovanje svih lokalnih uprava je veće od 76 miliona eura. Ministar lokalne samouprave smatra da krivicu u lošem upravljanju novcem snose same opštine. Radne grupe nekoliko ministarstva već analiziraju kako su nastali finansijski problemi. Ako je vinata na nedomaćinsko odnesuvanje... Ukoliko je uzrok loš rad, onda imamo nadležne institucije koje trebaju otkriti odgovorne kako bi snosili odgovornost. Vrijeme je da ljudi koji su krivi odgovaraju, a građani osjete da institucije rade za njih. Trenutno 20 opština ima blokirane račune, zbog čega osim isplate plata lokalnoj administraciji nemaju mogućnost za veće investicije. Maja Blaževska, Evrosimoska, Al Jazeera, Zapadna Makedonija.